Iako je Socijalno-ekonomski savjet predlagao vladi Srbije da se pregovori o minimalnoj ceni rada održavaju dva puta godišnje, sada je to nemoguće zato što vlada još nije formirana, kaže predsjednik Saveza samostalnih sindikata grada Pirota Jovan Mijalković. Minimalna cena rada je 35.012 dinara, dok je minimalna potrošačka korpa oko 45.000. Nemoguće je, kaže Mijalković, da se minimalac i potrošačka korpa izjednače u 2024. godini, kako je najavljivano ranije. Kompanija Tigar Tires doprinosi većem proseku zarada u Pirotu. Prosek zarada u neto iznosu na nivou Republike Srbije je nešto više od 74.000 dinara. U Pirotu je 70.600, onda sledi na drugom mestu je Babušnica sa 60.000, a Dimitrovgrad i Bela Palanka su izjednačeni negde oko 57.000 u neto iznosu. Znajući da osim u Babušnici u ova dva grada, to je Bela Palanka, od dve opštine, Bela Palanka i Dimitrovgrad, nemamo realni sektor, znači to je praktično prosek u javnim preduzećima. U industriji koja se bavi proizvodnjom i preradom gume i plastike, prosek plata je na republičkom nivou. U jeku svetskih dešavanja Michelin zna da upravlja krizom, što će uticati na stabilnost zarada zaposlenih u Tigar Tiresu, dodaje Mijalković. Se nađe neko srednje rešenje da radnici primaju solidne zarade, a da fabrika, opstanak fabrike ne bude ugrožen. Mi živimo u jednom, kažem, vremenu tog neoliberalnog kapitalizma, kada poslodavci idu za profitom i mogu vlasnici tih multinacionalnih kompanija, mogu da presele iz jedne zemlje u drugu veoma lako. Evo, svedoci smo, samo da kažem, šta se događa u Kragovicu sa Fiatom. Vidite da tamo radnici protestuju, mnogi ne žele da idu na privremeni rad negde u inostranstvu, žele da ostanu tu i evo tu se umešala i vlada Republike Srbije. Ali lako je njima, jer u Fijatu 33% kapitala je u vlasništvu Republike Srbije, dok u Pirotu 100% je vlasnik Michelin. Savez sindikata reaguje u situacijama kada se obraćaju sindikalne organizacije kojih nema mnogo, posebno u privatnim firmama. Mijalković ističe da već 15 godina novo otvorene firme u Pirotu nemaju sindikalne organizacije i nada se da će se situacija promeniti na bolje.